Poštovani gledalci, dobroveče, pred vama je novo izdanje Dnevnika na kanalu televizije Kikinda. Moje ime je Aleksandar Žigić. Ovo su najvažnije vesti. Odluke o budžetu, reviziji i imovinskim pitanjima neke su od tačaka 9. sednice Skupštine grada Kikinde, koja je u petak. Zbog renoviranja zgrade, učenici gimnazije i ekonomsko-trgovinske škole od ponedeljka 28. aprila prelaze na nastavu u Bašeidu i Nakovu. Dan planete Zemlje obeležen akcijom čišćenja površina u Semlačkoj i Distričkoj ulici u našem gradu. Svetski šampion 35. tucanijade Stevan Prodanov. Rukometni klub Kikinda Grindex predstavio tim i aktivnosti na gradskom trgu pred sutrašnji početak play-offa. U Kikindi sutra sunčana temperatura do 25 stepeni. Deveta sednica Skupštine grada Kikinde biće održana u petak 25. aprila sa početkom u 10 časova u svečanoj sali Skupštine grada. Pred odbornicima će se naći više tačaka dnevnog reda, među kojima su potvrđivanje mandata odbornika, usvajanje izveštaja o radu gradskog štaba za vanredne situacije za 2024. kao i donošenje odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa budžeta za 2024. Na dnevnom redu su i odluke o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine grada Kikinde u katastarskim opštinama Kikinda i Prčanj, kao i rešenju o razrešenju imenovanju članova stambene komisije. Zbog početka rekonstrukcije zgrade, učenici gimnazije Dušan Vasiljev i ekonomsko-trgovinske škole od danas 22. aprila prešli su na online nastavu koja će trajati do kraja ove nedelje. Od 28. aprila časovi će se nastaviti u osnovnim školama u Bašeidu i Nakovu. Gimnazijalci će nastavu pohađati u osnovnoj školi 1. oktobar u Bašeidu, a učenici ekonomsko-trgovinske škole u osnovnoj školi Petar Kočić u Nakovu i delom u kabinetima u ulici Vojvode Putnika. Organizovan je besplatan prevoz, a nastava na novim lokacijama trajeće do kraja školske godine. Zgrada gimnazije iz 1900. godine biće potpuno obnovljena. Radovi vredni 455 miliona dinara bez PDV-a trajeće 300 radnih dana i obuhvataju ugradnju lifta, sistema protivpožarne zaštite i druge neophodne radove. Projekat finansira Ministarstvo za javna ulaganja iz budžeta Republike Srbije. A tokom vikenda i Vaskrsa na području policijske uprave u Kikindi dogodile su se 4 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom od oko 300.000 dinara. Uzrok nezgoda bile su nepravilne radnje vozilom, vožnja pod dejstvom alkohola i neustupanje prvenstva prolaza. Policija je podnela 40 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdala 408 prekršajnih naloga. Iz saobraćaja je isključeno 27 vozača, od kojih je 10 zadržano zbog visokog nivoa alkohola ili prisustva psihoaktivnih supstanci. Najčešći prekršaji bili su prekoračenje brzine, nekorišćenje pojasa i ostali oblici nepropisnog ponašanja u saobraćaju. Povodom obeležavanja Dana planete Zemlje, Sekretarijat za zaštitu životne sredine, poljoprivredu i ruralni razvoj realizovao je akciju uređenja zelenih površina u delu Semlačke i Distričke ulice u našem gradu. Uz predstavnike Sekretarijata u akciji čišćenja učestvovali su i vatrogasci. U okviru globalnog obeležavanja Dana planete Zemlje, Kikinda je dobila još jednu priliku da pokaže svoju posvećenost očuvanju prirodnog okruženja. Sekretarijat za zaštitu životne sredine, poljoprivredu i ruralni razvoj zajedno sa vatrogasnom jedinicom Kikinda organizovao je akciju čišćenja i revitalizacije zelenih površina koja je obuhvatila Semlačku i Distričku ulicu. Kroz ovu akciju Kikinda je još jednom pokazala da je svestan grad koji ne čeka da se problemi reše sami, već da se aktivno deluje. Povodom obeležavanja Dana planete Zemlje, nadležni gradski sekretarijat za zaštitu životne sredine organizovao je niz aktivnosti. Upravo počinjemo sa prolećnim uređenjem oboda grada. Ova aktivnost čišćenja se nastavlja i kao priprema pred prvomajske praznike, gde ćemo očistiti izletišta za predstojeće praznovanje. Naredne akcije jesu usmerene na decu, znači povodom, opet kažem, ekološke nedelje. Upoznaćemo osnovce sa prirodnim i zaštićenim vrednostima i vrstama koje mi imamo u Kikindi i na koji način da ih čuvamo, znači na koji način da čuvamo prirodno blago koje imamo na teritoriji našeg grada i naše okoline. Zatim ćemo videti kako deca vide prirodu kroz svoj objektiv na jednoj izložbi u kulturnoj
kulturnom centru. U pitanju je izložba za učenike 7. razreda osnovnih škola, a ekološku nedelju završavamo u voćnom kutku zajedno sa decom u vrtiću Kolibri, gde ćemo posaditi patuljaste sadnice voća za buduće generacije. Sva izletišta pred prvomajske praznike biće uređena, znači pokošena sa dovoljnim brojem postavljenih kontejnera i kanti za odlaganje smeća i površine koje će biti bezbedne, odnosno istretirane protiv krpelja. Zamolila bih sve naše sugrađane da prilikom boravka u prirodi vode računa da ta priroda ne ostaje samo za nas i nije samo naša, nego i za naša buduća pokolenja, tako moramo zajednički voditi računa o tome. Znači, voditi računa da ne izbiju požari u prirodi, da se ne seku i ne lome stabla, da se grane koriste kao ogrev za paljenje roštilja i pripremu hrane u prirodi, znači da vode računa da za sobom počiste i na određeno mesto odlože otpad koji je nastao prilikom boravka u prirodi. Akciju uređenja grada obišao je i gradonačelnik Mladen Bogdan, koji je tom prilikom poručio da će ovakve akcije biti nastavljene i u budućnosti, jer je očuvanje životne sredine jedan od ključnih prioriteta grada. Uvijek je dobra prilika da pokažemo svim našim sugrađanima kako i na koji način je potrebno brinuti o svom gradu, o svojoj okolini, zdravoj životnoj sredini, o ekologiji. Mi smo danas ovde na prvom danu obeležavanja sproveli jednu, može se reći, vrlo značajnu akciju zbog toga što nam je ovo sam ulazak u grad i trebalo bi ga na najbolji mogući način srediti i urediti i da apelujemo na sve one sugrađane koji ovde odlažu svoj otpad i svoje smeće, da to ne čine, jer nam je ovo ulazak u grad koji bi trebalo da izgleda na mnogo lepši način i zagađenje životne sredine svakako nije u interesu bilo kome u ovom gradu, tako da želimo i na ovaj način da pokažemo koliko nam je stalo i da apelujemo na sve sugrađane da otpad ne odlažu na ovim mestima i na nekim mestima koje nisu predviđene za to, nego da to čine onako kako je propisano, a mi ćemo svakako cele ove nedelje želeti da na svaki mogući način i probudimo svest kod svih naših sugrađana o tome koliko je važno čuvati zdravu životnu sredinu, nizom akcija koje ćemo preduzimati i naravno što više ćemo uključiti i decu koja u tom najranijem uzrastu treba da se upoznaju sa svim tim stvarima koje su vezane za ekologiju i za zdravu životnu sredinu, a naravno i grad Kikinda u saradnji sa svojim sekretarijatom, evo i danas ovde imamo i dobre ljude iz vatrogasne jedinice NIS-a i sa drugim relevantnim akterima u gradu, svakako želimo da pomognemo svima onima kojima je potrebno da saznaju nešto novo u vezi ekologije i zdrave životne sredine, ali mi želimo da budemo čist, želimo da budemo uređen grad, želimo da budemo grad koji će voditi računa o svojoj okolini, svojoj sredini, a već smo negdje prepoznati kao grad koji se trudi u vezi svega toga, tako da ćemo to i nastaviti. Naznačeno je da će slične aktivnosti biti nastavljene i u buduće, jer briga o životnoj sredini ne sme biti povremeni zadatak, već trajna obaveza svih nas. U skladu sa tradicijom na Varoškom trgu u Mokrinu i ove godine održana je čuvena Tucanijada, svetsko prvenstvo u tucanju vaskršnjim jajima, koje je doživelo svoje 35. izdanje. Titulu šampiona poneo je Stevan Prodanov, dok je drugo mesto pripalo njegovom bratu Dušanu. Trećeplasirani u ovogodišnjoj konkurenciji bio je Ivan Dilber. U juniorskoj kategoriji pobedničko jaje imala je 8-godišnja Dunja Golić, koja je pobedom zasluženo privukla pažnju velikog broja posetilaca. Mokrinski Varoški trg je i ove godine bio centar održavanja tradicionalne čuvene manifestacije Tucanijada. Svetsko prvenstvo u tucanju vaskršnjim jajima doživelo je svoje 35. izdanje i okupilo veliki broj takmičara i posetilaca. Titulu šampiona zavredio je Stevan Prodanov, a njegov brat Dušan zauzeo je drugo mesto. Trećeplasirani je bio Ivan Dilber, a 8-godišnja Dunja Golić, koja je imala pobedničko jaje u juniorskoj konkurenciji, prikupila je najviše simpatija publike. Pa pobedila sam vidimo na kome je carstvo. Četvrti put, jednom Prodanov, Prodanović, Dilber ili na kome je carstvo. Okrenite se prema snimateljima, molim vas da bude sve dobro. Dede je uzeo jaje iz kokošinca, mama ga je farmala. Jaje se traži mesecima od nove godine do danas
u porodičnoj ekipi, ja, brat i tata učestvuje, ali trenutno nije tu. Mi smo navikli, ja od kad sam se rodio, kod nas je ovako. Za Uskrs smo svi ovde na trgu i u Mokrinu se to slavi na ovakav način. A šampionska titula? Šampionska titula 4. u karijeri. Brat mi je bio 3 puta, tata je bio 1. Ovo ostalo mesta su nebitni. Ali ipak naredni godinu dana? Kao porodica i kao tim najtrofejniji do sad svih vremena. Glavni sudija Živica Terzić rukovodio je proverom pobedničkih jaja. Zadatak nije bio težak, nekad tu bude pokušaja podmetanja nekih kukavićih, da kažemo morčih, pačih i tako to. Ove godine je bilo sve super, sve kokošće. Što se tiče same manifestacije, ona traje 35 godina, ja sam sudio 16. ili 17. put. Odnosno nekad sam bio takmičar, pa kad sam video da to nije za mene, bio sam 3 puta drugi i ne mogu da pobedim, onda sam prešao u sudije. Tucanijada je ove godine okupila oko 200 učesnika. Pored domaćina učestvovali su i gosti iz Rumunije, Švajcarske, Švedske, pa čak i Portugalije. Mokrin je još jednom potvrdio svoj status svetske prestonice u tucanju farbanim uskršnjim jajima, spajajući tradiciju, takmičarski duh i prazničnu radost. Muški rukometni klub Kikinda Grindex organizovao je promotivne aktivnosti na trgu gde je predstavio klub sugrađanima i pozvao ih da ih podrže u predstojećim utakmicama polufinala play-offa Super B lige. Klub je ovom prilikom želeo da se zahvali vernim navijačima i pokaže sve svoje aktivnosti, seniorski tim i 4 mlađe selekcije od 10 do 16 godina. Kikinđani su regularni deo prvenstva završili na 2. mestu i sada se spremaju za borbu u play-offu gde im u prvoj utakmici na domaćem terenu sutra od 19 sati dolaze beogradski Labovi. Ekipa je tokom sezone imala visoke ambicije, a sada su fokusirani na ulazak u finale i povratak u Superligu, gde svakako i zaslužuju da se nađu. Pred nama je sunčan dan sa temperaturom do 25 stepeni. Da pogledamo vremenski izveštaj. U Srbiji u sredu promenljivo oblačno, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode uz obilnije pljuskove. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura 5, maksimalna 26 stepeni. U Vojvodini u sredu promenljivo oblačno, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode uz obilnije pljuskove. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura 13, maksimalna 26 stepeni. U sredu u Kikindi prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna 25 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Dnevnika. Sa najnovijim vestima budite sa nama već sutra od 18 sati. Do tada ostanite dalje uz naš program.